Prilikom obraćanja velikom broju prisutnih vjernika u Gazi Husrebegovoj džamiji, Hafiz Mišari je podsjetio na važnost Kur'ana u životu čovjeka. Iskazao je riječi zadovoljstva zbog posjete Gazi Husrebegovoj džamiji uz poruku da se u ovom prostoru može primijetiti veza prisutnih vjernika sa Kur'anom, ali i njihovo međusobno uvažavanje. Amma ba'd, fa inni sa'id bi tawajudi. Ja sam po drugi put u ovoj lijepoj zemlji, po drugi put se ovdje družim i susrećem sa vama u ovom prelijepom mesdžidu, u ovoj džamiji. Zaista sam presretan i ono što me posebno čini sretnim jeste da nas je u ovoj Allahovoj kući spojio Kur'an, međusobna ljubav, uvažavanje, poštovanje. Jer kao što Allah Đelešanu kaže, zaista ovaj Kur'an upućuje na ono najbolje i on donosi radosne vijesti vjernicima. Tokom boravka u Sarajevu, šejh Mišari posjetio je i upravu za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje se susreo sa direktorom uprave Hafizom Mensurom Efendijom Malkićem. Upravo se i Hafiz Malkić sinoć obratio vjernicima u Gazi Husrebegovoj džamiji. Poseban selam i posebne izraze dobrodošlice uručujem našem poštovanom musafiru, našem gostu koji je došao iz države Kuvajt. Vama je već poznat, dakle, on je bio 2017. godine ovdje u Gazi Husrebegovoj džamije, također predvodio akšam namaz, a to je naš uvaženi šejh Mišari Rašid, dakle, imam velike džamije, mešćidi Kebir ili mešćidi Čebir, što bi rekli u Kuvajtu. Ovo je bila prilika da se šejh Mišari više upozna o aktivnostima koje Uprava za vjerske poslove organizuje i realizuje u području vjerskog života. Posebno se interesirao za poslove koje se odnose na imamet i hatabet, mektepsku pouku, škole Kur'ana, hifz Kur'ana, postupak polaganja hifza i stjecanja zvanja Hafizul Kur'an. Podsjećanja radi, Mišari Rašid el-Afasi poznati je kuvajtski hafiz Kur'ana, imam, daija i interpretator ilahija i kasida. Šejh Mišari Rašid prepoznatljiv je po svom specifičnom glasu i stilu učenja Kur'ana. Izučavao je Kur'an na fakultetu za Kur'an časni na Islamskom univerzitetu u Medini. Imam je u džami Mesdžidul Kebir u Kuvajtu. صادقين